Kragujevac je grad sa povoljnim privrednim ambijentom i kao takav može da pruži adekvatne uslove svim kompanijama koje žele da posluju u centru Šumadije. Iako je poznat po Fijatu i Siemensu, a biće uskoro i po Škodi, grad je otvoren i za mlade, tek osnovane firme kojima predstoji put do uspeha, poručio je gradonačelnik Nikola Dašić. Brendiranje grada Kragujevca upravo kao grada koje spoji automotiva i železničke industrije i u isto vreme IKT-a je jedan dugotrajan proces, ne tako jednostavan, ali ako uspemo, znam da hoćemo da uspemo, imamo kvalitetan kadar koji to želi iskreno, bilo gde na pomen grada prva asocijacija za ljude će biti jednostavno zaokružen poslovni ekosistem, dobro mesto za život, grad koji je kvalitetan i da se u njemu i živi i radi. Cilj procesa brendiranja je održiva budućnost grada Kragujevca kroz stvaranje povoljnije klime za poslovanje na lokalnom i regionalnom nivou, a kao prioriteti su identifikovani metalski i sektor informaciono-komunikacionih tehnologija. Razvojne šanse uvećava i sama lokacija, odnosno geografski položaj Kragujevca i Šumadije, a posebnu pažnju treba posvetiti edukaciji budućih kadrova. Da podržavamo naše srednje škole, da podržavamo naš univerzitet, da napravimo mesta za prakse, da napravimo mesta za te mlade ljude da se susretnu sa industrijom, da bi imali kadar, jer od kadra ljudi čine posao, od kadra zavisi sve naša budućnost i njihova, da damo mladim ljudima perspektivu da bi ostali kod nas i zbog toga mi radimo na tome, pokušavamo da smisao globalizacije živimo i da dovedemo ovde kod nas gde možemo da obslužujemo tržište celog sveta. Kragujevac je pre 8 godina, kada je osnovan IKT klaster centralne Srbije, bio gotovo nevidljiva IT destinacija na mapi Srbije i Evrope. Situacija je danas znatno bolja. Našim upornim radom u zadnjih 8 godina uspeli smo da Kragujevac postane prepoznat po IT-u, ne samo u Srbiji, već i u regionu, a na kraju da bude prepoznat i na evropskom nivou. To smo postigli zahvaljujući našem učešću na brojnim projektima, evropskim konferencijama, B2B događajima, studijskim posjedama i poslovnim misijama, kao i zahvaljujući članstvu u većim asocijacijama i mrežama. Prema oceni stalne konferencije gradova i opština, Kragujevac je pokazao ozbiljnost u pristupu sopstvenom razvoju i prepoznavanju novih mogućnosti. To je potvrđeno potpisivanjem sporazuma kojim se obavezao da u saradnji sa partnerima započne proces brendiranja. To je način kako sopstveno promišljanje o sebi napraviti tako da to bude prepoznatljivo drugima, u ovom slučaju pre svega privrednicima celog sveta, da mogu da vide da na mapi sveta prepoznaju Kragujevac, njegove težnje, ali i mogućnosti i napori i sve ono što je do sada uradio. I to je izuzetno veliki doprinos Kragujevca ukupnoj slici srpske lokalne samouprave u očima pre svega Evrope. Nakon završne konferencije organizovana je panel diskusija o mogućnostima za saradnju kompanija metalskog i IKT sektora, u kojoj su učestvovali predstavnici ovih privrednih grana, lokalne samouprave, regionalne privredne komore i Beogradskog instituta ekonomskih nauka. Proces brendiranja Kragujevca realizuje se u okviru programa podrške lokalnim samoupravama u Srbiji na putu pridruživanja Evropskoj uniji, uz podršku stalne konferencije gradova i opština i vlade Švedske.